Početkom godine regionalna deponija Pirot počela je projekat primarne selekcije otpada. Iz IPA fondova Evropske unije preko Ministarstva zaštite životne sredine četiri regiona u Srbiji, među kojima i Pirotski okrug, trebalo bi uskoro da dobiju značajna sredstva za primarnu selekciju otpada. Preliminarno je prošla odluka da ide ta primarna selekcija i za Pirotski okrug, znači za grad Pirot, opštine Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. U ovom momentu ne mogu da licitiramo o iznosu sredstava koji je predviđen za Pirotski okrug za primarnu selekciju iz IPA fondova Evropske unije, da li je to milion, milion i 200 ili manje od miliona eura, ali bit će značajna sredstva i cilj primarne selekcije u najmanjem znači osnovu da se vrši primarna selekcija mokrog i suvog otpada. Sredstva bit će doznačena za kupovinu novih kontejnera za selekciju primarnog otpada, novih vozila za odvoženje smeća, znači posebna linija ima za odvoženje smeća suvog otpada, posebna linija mokrog otpada i nadam se da imat ćemo mogućnost grad Pirot i opštine u Pirotskom okrugu krajem 2018. godine ta sredstva budu operativna. Gostujući u emisiji Boje grada, Ivanov je istakao i dobru saradnju sa javnim komunalnim preduzećima iz Pirota, Dimitrovgrada, Babušnice i Bele Palanke. Grad Pirot po popisu stanovništva 2011. godine sakuplja i dovozi komunalni otpad na regionalnoj deponiji u Pirot 0,77 kg dnevno po glavi stanovnika, koji je prosek, nešto malo prosek u Srbiji, koji označava da Pirot kao grad je kvalitetno vrši svoju službu sakupljenja i odvoženja komunalnog otpada. Javna komunalna preduzeća, pre svega javno komunalno preduzeće Komunalac Pirot, pa i Dimitrovgrad, pa posle Babušnica su odlično i da kažem finansijskoj kondiciji, znači korektno rade na svojoj teritoriji, ispunjavaju svoje obaveze prema regionalnoj komunalnoj deponiji Pirot. Imamo određene probleme sa ispunjavanjem obaveza od strane javno komunalnog preduzeća Bela Palanka, ali nadam se da do kraja 2017. godine, a i 2018. godine i to javno komunalno preduzeće biće stabilizovano u pre svega za mene značajno u finansijskom smislu. Kako je dodao Ivanov, pored ostalih aktivnosti i obilaska deponije, u toku su i pregovori sa cementarom u Popovcu da otpad sa regionalne deponije Pirot postane gorivo za peći u cementari.